U Novom Sadu danas promenljivo oblačno. Jutarnja temperatura bila je 13, u najtoplijem delu dana 21 stepen. Vetar jak, severoistočni, duva brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1018 milibara. Sutra u našem gradu malo do umereno oblačno vreme sa temperaturama od jutarnjih 11 do maksimalnih 23 stepena tokom dana. Severoistočni vetar umerenog intenziteta duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1022 milibara. Tokom narednih 5 dana u Novom Sadu biće pretežno vedro i bez padavina. Jutra će biti prohladna u rasponu od 10 do 13 stepeni, dok će dnevne temperature biti prosečne za početak septembra i kretaće se od 23 stepena u četvrtak do 27 u ponedeljak. Biometeorološka prognoza je relativno nepovoljna za većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Najizraženije tegobe mogu imati astmatičari i cerebrovaskularni bolesnici kojima se preporučuje da poslušaju savete lekara. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i neraspoloženje.